Imaš uske kukove i nikako nećeš moći da se porodiš prirodno. Mit ili istina? Karlica žene je fleksibilna i prilagodljiva tokom trudnoće i porođaja. Ligamenti i mišići se prirodno opuštaju i rastežu pod uticajem hormona poput relaksina, što omogućava bebi da prođe kroz porođajni kanal čak iako se medicinski gledano čini uskim. Dakle, karlica nije kruti koštani prsten. Tvoja karlica traži položaj i slobodu kretanja koji joj omogućavaju da radi svoj posao prirodno i bez nepotrebnog pritiska. Najprirodniji način da se žena porodi u položaju koji joj najviše prija. Probaj polusjedeći, čučeći, na boku ili čak na sve četiri, gdje gravitacija i prirodno širenje karlice pomažu porođaju. Tvoje tijelo i beba rade zajedno, harmonično i sa manje stresa kad slušaš šta ti tijelo priča. Kad je žena na leđima sa podignutim nogama, ovaj položaj zapravo usporava porođaj, smanjuje obim karlice i povećava potrebu za intervencijama poput epiziotomije ili vakuma. Prirodni položaj omogućavaju ženi kontrolu nad svojim tijelom, bolju cirkulaciju i manje bola, a beba se lakše i sigurnije spušta kroz porođajni kanal. Svi su na dobitku. Ako želiš da se informišeš o tome šta se dešava sa ženom prije, tokom i posle porođaja, zaprati ovaj kanal.